Teheran je optužio Sjedinjene države za vođenje specijalnog rata protiv Irana pomoću oružja Nikole Tesle, izazivajući najgore suše u proteklih 40 godina. Međutim, mnogo više od ovih tvrdnji javnost zanima teza o postojanju oružja koje tako nešto omogućava. U desetinama teorija, mnogi smatraju da bi takvo oružje moralo biti zasnovano na zamislima Nikole Tesle. Pentagon je odavno priznao mogućnost manipulacije vremenskim prilikama. Još 2005. godine američka vojska saopštila je kako generiše padavine, maglu i oluje na zemlji, te da će stvaranje umjetnih vremenskih prilika biti rezultat niza tehnologija. Također američka vojska priznaje postojanje kontroverznog programa HARP, kojeg koristi za tajnu vojnu komunikaciju i špionažu. HARP može biti postavljen na jednom kraju zemljine kugle i uticati na prirodne pojave na drugom kraju. HARP je u potpunosti operativan, Iako nema dokaza da se koristi u vojne svrhe, dokumenti aviosnaga pokazuju kako je Harp operativan, objavio je list Ecologist u decembru 2007. godine. Ben Livingston, bivši fizičar američke mornarice, tvrdi da Pentagon koristi tehnike meteorološkog ratovanja još od Vijetnama, gdje su umjetno stvarani uragani. Bivši američki ministar odbrane William Cohen izjavio je u aprilu 2007. godine da se američka vlada upušta u ekoterorizam koji može uticati na klimu, izazivati potrese i erupcije vulkana pomoću elektromagnetnih talasa. Nova priča o teslinom oružju stiže nekoliko sedmica nakon probe novog oružja američke vojske koje uništava tenkove, oklopna vozila, neeksplodirane mine, pa čak i avione. Oružje je skraćeno nazvano LIPK, što znači plazmeni kanal indukovan laserom. Teoretičari zavjere odmah su povezali oružje sa zracima smrti koje je pokušao stvoriti Nikola Tesla. U oči drugog svjetskog rata Nikola Tesla radio je na razvoju telesile, zraka koje bi mogle uništavati ratne brodove s velike daljine. Želio je stvoriti moćno oružje i na taj način zaustaviti izbijanje svjetskog rata. Tesla u tome nije uspio, ali je shvatio opasnosti ako bi prirodne sile došle pod kontrolu ljudi koji bi to zloupotrijebili. Nikola Tesla nije želio napraviti oružje za masovno uništenje, već korisnu napravu koja će bežičnim putem proizvoditi i prenositi električnu energiju, što bi olakšalo život ljudima širom svijeta. Tesla nikada nije objavio i pojasnio svoje rezultate. Međutim, njegovi nacrti za ovo i neka druga oružja ostali su u famoznoj kutiji, koju su nakon Tesline smrti 1943. godine pokušavale pronaći najveće špijunske službe. Za kutijom je tragao i Edgar Hoover, dugogodišnji šef FBI-a, koji se bojao da će Teslin rođak Sava Kosanović predati nacrte Moskvi. Iako se ne zna da li su planovi velikog naučnika ikada otkriveni, mnogi su postojanje novog američkog oružja shvatili kao siguran dokaz da se Edgar Hoover ipak domogao Tesline kutije. Svakodnevno smo svjedoci čudnih klimatskih promjena širom svijeta. Lišće ne opada s grana kada bi trebalo opadati. Cvijeće cvate i zimi. Vrući proljetni i ljetni dani na jednom postaju prohladni. Nekontrolisane poplave na nekada pustinski suhim prijedjelima odnose živote, a na drugom kraju svijeta nekadašnje žitnice ne mogu opstati bez sistema navodnjavanja. Ko je odgovoran za promjenu klime? Prirodni procesi, čovjekova aktivnost ili tajni naučni projekti? Kada se govori o promjeni klime, i ne samo klime, često se spominje harp. Rad ovog sistema bazira se na upotrebi ionosfere, sloja zemljine atmosfere zaduženog za filtriranje i ublažavanje ogromne sunčeve toplote koja ide prema zemlji. Masovnom eksploatacijom sloj propušta više toplote. Možda se upravo u postojanju sistema HARP krije odgovor na globalno zagrijavanje. Sistem HARP čini mnoštvo nizova radiotransmitera ogromne snage i odgovarajućih instrumenta za detekciju. Sadrži više od 180 antena smještenih u blizini Gekona, zabačene lokacije na Aljasci. Na Aljasci u blizini Fairbanksa nalazi se još jedno postrojenje Harpa, a jedno se nalazi u Portoriku. Evropsko postrojenje smješteno je u Norveškoj. U maju 2012. godine u Barajevu, 50 km od Beograda, s radom je započeo sistem Harp koji je instaliran 2008. ili 2009. godine i kojim se pripisuju izuzetno visoke temperature koje su Balkan učinile toplijim i od Afrike. Bivša vlada Srbije nije saopštila nikakve razloge za postojanje Harpa, niti je obavijestila javnost o tome ko je i zašto dozvolio instaliranje Harpa u srcu Srbije. Međutim, kako piše Moskovska pravda, instaliranje Harpa desilo se pod jakim američkim pritiskom. Moćni transmiteri Harpa svakodnevno u kontinuitetu odašelju 3 miliona vati, koristeći šest generatora jačine 3,6 hiljada konjskih snaga. Prvi izgrađeni grijač na Aljasci isproban je 1996. godine i to vrlo uspješno na snazi od oko 20 milijardi vati. Eksperimenti se vrše izuzetno moćnom tehnologijom za proizvodnju visoko frekventnih elektromagnetnih talasa, bombardujući čestice u ionosferi koje se zagrijavaju. Nakon toga elektromagnetni talas vraća se nazad i ekstremno niskom frekvencijom prodire u žive i mrtve organizme na Zemlji. Zagrijavanjem ionosfere remeti se magnetno polje Zemlje i stvaraju ozonske rupe u atmosferi. Projekat HARP spada u grupu veoma opasnih i riskantnih vojnih poduhvata tvorac projekta HARP, Bernard Eastland, ovaj patent razvio je na temelju teslinog izuma smrtonosne zrake, koje navodno mogu uzrokovati zemljotrese, formirati vještačke kiše, dugotrajne suše ili snažne oluje. Ciljevi HARP-a su više struki. Komuniciranje s podmornicama u velikim dubinama okeana, prodiranje u zemljino tlo radi pretraživanja skrivenih tunela ili podzemnih skrovišta od vojnog interesa, zaštita teritorija Amerike od neprijateljskih aviona i interkontinentalnih balističkih projektila uništavanje neprijateljskih satelita, raspoznavanje vrsta projektila koji se približavaju u američkoj teritoriji, promjena hemijske strukture viših slojeva atmosfere, programiranje klime u određenom dijelu planete, izazivanje zemljotresa itd. 12. septembra 1989. godine na području Kalifornije registrovani su jaki radio talasi. Njihov intenzitet postajao je sve jači, a 5. oktobra iznenada su nestali. Međutim, 7. oktobra ponovo su se pojavili, ali s jačinom koja je premašila okvire skale za mjerenje. Tri sata kasnije zemljotres je pogodio San Francisco. U martu 1992. godine Washington Times pisao je da su uređaji na zemlji i satelitima otkrili misteriozne radiotalase neposredno u oči zemljotresa u Južnoj Kaliforniji, Armeniji, Japanu i Sjevernoj Kaliforniji, koji su se dogodili između 1986. i 1989. godine. Zemljotres koji je pogodio Los Angeles 17. januara 1994. godine također je prethodio neobičan radio talas kao i dva jaka zvučna udara. U oči zemljotresa u Chile u 2010. godine, na Haitiju 2010. godine i Japanu 2011. godine na nebu se pojavila misteriozna i neobična svjetlost. 11. marta 2011. godine Japan je pogodio katastrofalan zemljotres, a dva dana ranije, u ponoće 9. marta, HARP je proradio nakon više od sedam dana neaktivnosti i počeo snažno emitovati elektromagnetne talase. Krajnji zaključak jeste da je HARP oružje kojim čovjek napada ruku koja ga hrani, odnosno planetu na kojoj živi. HARP, mamutski grijač, sposoban da u jonosferi načini velike promjene, omogućava potpunu kontrolu planete onome koga posjeduje, želi i zna iskoristiti. Oružje apokalipsije, tempirana bomba za ljudsku psihu i klimatske promjene. Harp nije naučna fantastika, nije teorija zavire. Harp je stvarnost, on postoji. Prijatno večer.